Predsjednik mjesne boračke organizacije Kasindola Slobodan Maunaga podsjetio je da su pripadnici Kasindolskog bataljona ratovali na širem području Sarajeva od Treskavice do Olovskog ratišta. Kasindolski bataljon znači 90 poginulih boraca. Ratovali su na širem području Sarajeva, znači od Treskavice do Olovskog ratišta. Ali ne samo u Kasindolskom bataljonu, nek su borci Kasindola učestvovali i u mnogim drugim jedinicama prve Sarajevske, druge Sarajevske brigade, oklopnih brigada. Tako da mislim da je dosta su za malo mjesto, dosta žrtava, za malo, znači malu formacijsku jedinicu i dosta su učestvovali u gradnji Republike Srpske. Bivši pripadnik Kasindolskog bataljona Davor Sretenović istakao je da je veoma važno čuvati sjećanje na ljude iz Kasindola koji su položili život u temelje Republike Srpske. Sretenović je istakao da su danas mnogi njegovi saborci još nezaposleni i da bi društvo u vezi s tim trebalo da pokaže više odgovornosti. Pa ovo su sve, što kaže otac, i teški radosni dan. Ovo nas sve posjeti na ratne godine. Veliki broj boraca poginulo, dali su svoje živote da mi sad slobodno živimo. Tako da svake godine ovo obilježavamo i dalje ćemo obilježavati i boriti se i u miru kao što smo se borili u ratu. Ima nas dosta nezaposlenih. Ja sam tek dobio posao prije 2 godine. Iako imam neke srednje godine, ima nas još i u Kasindolskom bataljonu koji nije zaposlen i porodični su ljudi. Nadam se da će se i to riješiti. Suprug Jele Živković poginuo je 25. avgusta 1992. godine u Kotorcu. Ističe da joj je i sada teško kada se sjeti tog vremena, ali da se i danas na različite načine bori da bi ona i njena djeca koliko toliko pristojno živjeli. Svakako, borila sam se kako sam mogla. Dobila sam stan 48 kvadrata. Djeca nezaposlena, privatno rade. Ja bolesna, bubreg operisala. Eto tako, borim se svakako. Dani Kasindolskog bataljona počeli su 12. juna sportskim manifestacijama, memorialnim turnirom u malom fudbalu Boškovu Jadini i pionirskim turnirom u malom fudbalu Danko Remić. Mjesna boračka organizacija Kasindola organizovala je 14. juna pohod na Klanac, gdje su pale prve žrtve iz Kasindola u odbrani od pripadnika takozvane armije BiH iz pravca Kijeva. Manifestacija je završena u nedjelju druženjem veterana Kasindolskog bataljona i udruženje veterana vojne policije te veterana do Kotorce.